Naredni meč. Tatami broj 1, juniori do 69 kg, crveni jugo Šeherzad Zulić, Ljutko Čarošec i plavi jugo Alen Ređić, Zino Bihać. U pripremi juniorki do 50 kg, crveni jugo Mira Fazlić, Frenki Ključ i plavi jugo Sumeja Talić, Zino Bihać. Tatami 2, sljedeći meč, Elvedin Dulić Bihać, Denan Albalić Java. Naredni meč, tatami broj 1, juniorke do 50 kg, crveni jugo Indira Fazlić, Frenki Ključ i plavi jugo Sumeja Talić, Zino Bihać. U pripremi juniorke do 55 kg, crveni jugo Šejla Hadži Efendi Čočak i plavi jugo Valerija Mamović Sensei Čapljina. Ring slobodan, ring slobodan. Treća runda, vrijeme, borba.
Za sljedeći meč nek se pripreme Emrah Kazak i Rustić Haris. Naredni meč juniorke do 55 kg, tatami broj 1, crveni ugao Šejla Hadžifendi Čođak i plavi ugao Valerija Mamuzić Sensei Čapljina. U pripremi crveni ugao Ermana Malovčić, Trenki Ključ i plavi ugao Karla Skender, vitez Bošnjak Kurkušije. Stop! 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 Podržanja. Borba! Tatami broj 1, Valerija Mamuzić, Sensei Čapljina, minute se štopa.